7. takmičarskog dana na evropskim igrama u Poljskoj nastupili su srpski bokseri. Nina Radovanović plasirala se u četvrtfinale u težinskoj kategoriji do 50 kg savladavši takmičarku iz Mađarske Petru Meceji, dok je Vakida Basov pobedom u borbi protiv boksera Bugarske Rami Mofit Kivana u kategoriji do 71 kg obezbedio plasman u top 8 ovog takmičenja. Bokserka Nikolina Gajić poražena je u osmini finala kategorije do 75 kg od protivnice iz Švedske, Luvenelli Holgersson.